Firma IŠV Feed and Consulting iz Subotice osnovana je sa ciljem da omogući farmerima da u optimalnim uslovima ostvare najbolje moguće rezultate i samim tim doprinesu procvatu stočarstva u regionu. Daleke 1968. godine počela je sa radom kompanija IŠV ZRT u Mađarskoj, koja je gradila i opremala specijalizovane farme po tadašnjoj najsavremenijoj tehnologiji. Stručnjaci kompanije učestvovali su u izgradnji oko 150 farmi velikog kapaciteta. Na bazi bogatog višedecenijskog iskustva, IŠV ZRT je 2011. godine osnovao svoju ćerku firmu u Srbiji, IŠV Feed and Consulting Subotica. Od osnivanja do danas sa uspehom je primenjen isti način rada i pružanja usluga klijentima kao u Mađarskoj. Osnovnu delatnost firme IŠV Feed and Consulting čine distribucija visokokvalitetnih premiksa idealnih u oblasti ishrane svinja i goveda. Sveobuhvatna savetodavna aktivnost, ponuda savremene opreme za svinjarstvo i gnječilica koje omogućavaju ekonomičnu proizvodnju i skladištenje kvalitetnog hraniva, te prodaja priplodnih životinja i obezbeđivanje semena nerastova putem funkcionisanja centra za veštačko osemenjavanje. Naša firma obuhvata sve faze i sve segmente proizvodnje. Jedna od značajnih stanica na putu ka vrhunskim rezultatima svakako je distribucija široke palete premiksa za sve uzraste svinja i goveda. Asortiman premiksa se konstantno proširuje i obogaćuje proizvodima zasnovanim na najnovijim naučnim dostignućima. Bezbednost ovih proizvoda je, zahvaljujući stalnim, brižljivim laboratorijskim analizama i besprekornom skladištenju i transportu, savršena, a efekti dokazani i provereni. Uspešno funkcionisanje mnogobrojnih farmi u regionu nezamislivo je bez premiksa i IŠV-a. Naša savetodavna aktivnost podrazumeva redovne obilaske farmi, čijim se vlasnicima pružaju direktne sugestije i pomoć. Eminentni stručnjaci iz Mađarske i Srbije na licu mesta procenjuju stanje farmi, predlažu i preduzimaju mere koje po pravilu dovode do osetnog napretka. IŠV po potrebi obavlja laboratorijsku analizu žitarica i krmnog bilja, sastavlja kompletan obrok sa programom za optimalizaciju, rukovodeći se potrebama životinja za mikro i makroelementima, mineralima i ostalim neophodnim materijama za sve uzraste, odnosno za sve proizvodne kategorije. Postoji mogućnost da se pomoću laboratorijske analize kompletnog dnevnog obroka kontroliše, ocenjuje i predlaže optimalna ishrana i naravno omogućava primjena najkvalitetnijih zaštićenih masti i proteina. IŠV Feed and Consulting u stanju je da kompletno opremi bilo koju farmu. U tom procesu jedan od glavnih faktora je oprema za svinjarstvo čuvenih svetskih proizvođača, Veda iz Nemačke i FM iz Španije. U našoj ponudi nalaze se pojilice i hranilice za prasad, krmače i tovljenike, podne rešetke, boksovi, kavezi, silosi za skladištenje stočne hrane i druga oprema. Ovi rekviziti obezbeđuju ekonomičnu proizvodnju na svetskom nivou, a istovremeno u velikoj meri olakšavaju proces rada na farmama. Gnječilice finskog proizvođača Murska također su našle svoje mesto na brojnim gazdinstvima naših poslovnih partnera. Uz pomoć tehnologije gnječenja na rentabilan način može da se proizvede kvalitetno hranivo za stoku i živinu. Gnječene žitarice su bez dodatne prerade spremne za ishranu. Neposredno iz skladišne jedinice same po sebi mogu poslužiti kao stočna hrana, a u slučaju goveda i kao sastavni deo smeše TMR ili kod svinja u formi tečnog hraniva. Siliranje žitarica putem gnječenja bazirano je na fermentaciji koju pokreću bakterije mlečne kiseline. U ponudi IŠV-a nalaze se i priplodne nazimice i nerastovi najboljih karakteristika. Zahvaljujući saradnji sa renomiranom farmom Beuković, IŠV je u mogućnosti da kupcima obezbedi vrhunski priplodni materijal. Na ovoj farmi se sprovodi odgoj čistih rasa Veliki Yorkshire, Landras i Durok. Uspostavljena je i uspešna saradnja sa farmom Živinostok iz Sombora, u kojoj se putem ukrštanja rasa Yorkshire i Landras obezbeđuju nazimice F1, a tu su i terminalni nerastovi Durok Pietren.
Naš centar za veštačko osemenjavanje svinja je za kratko vreme ne samo opravdao, već i prevazišao sva očekivanja. Od mnoštva prednosti veštačke reprodukcije izdvaja se brz genetski progres kod ekonomski važnih svojstava korišćenjem nerastova vrhunske genetike, koji raspolažu sa egzaktnim performansama i sa sigurnošću prenose svoje osobine na potomstvo. Za kratko vreme obezbeđuje se genetski napredak i dobijaju se tovljenici najviše klase kvaliteta. Izraženo je i povećanje profita tova u jedinici vremena. U ponudi Centra za veštačko osemenjavanje svinja zastupljeno je 5 rasa, a to su Veliki Yorkshire, Landras, Duroc, Pietren i Hampshire. Sajt www.isv.rs omogućava farmerima da se svakodnevno informišu o svim novinama u vezi sa ponudom naše firme, a isto tako i o najvažnijim vestima iz sveta poljoprivrede. U okviru ovog sajta pokrenuli smo i specijalni web PIK program. Osnovni cilj primene ovog programa jeste da se svakodnevnim unošenjem podataka o promenama na farmi omogući odgajivačima kao i stručnjacima IŠV-a da pravovremeno odreaguju ako primete neka odstupanja u proizvodnji u odnosu na prethodno utvrđene ciljeve. Kompleksnost naše firme odgajivačima obezbeđuje sve proizvode i usluge, bez kojih je nezamisliv stabilan razvoj gazdinstava u 21. veku. IŠV Feed and Consulting redovno i sa uspehom učestvuje na brojnim prestižnim sajmovima u zemlji i inostranstvu. Posebnu pažnju pridajemo neposrednim kontaktima sa našim poslovnim partnerima, proizvođačima, kojima uvek stojimo na raspolaganju. O tome svedoči niz predavanja, prezentacija, česte posete njihovim farmama, kao i sadržajna druženja u pravoj familijarnoj atmosferi. Uostalom, svi mi, zaposleni u firmi i naši cenjeni farmeri, činimo veliku harmoničnu porodicu, čiji članovi imaju zajednički cilj – unapređenje proizvodnje i postavljanje čvrstih temelja za sigurnu budućnost. Krilatica, inovacija, stručnost, vizija na najbolji način karakteriše našu aktivnost, ali nas ujedno i obavezuje da stalno idemo u korak sa vremenom i uvek ponudimo nešto novo što će dodatno uticati na uspehe naših postojećih vernih partnera, ali i onih koji će se tek upoznati sa našim adutima.